službeni engleski jezik ovaj, da bi se osjećao on malo ugodnije, tako kad se govori o jeziku koji ne razumije ovaj, pa sam mu zahvalio ovaj Izrael skazao ovaj, našu zadivljenost ovim njegovim učenjem. Draga braćo i cijenjene majke i sestre, ja sam evo kao što je Nagim Efendija, dobro Nagim Efendija malo tamo prečaje ovdje ovaj, sada ovaj, tamo nakitio, znaš ovaj, sad nakon te predstave i bezbolje sad očekujete ovaj teba da kaže nešto veliko je ovaj. Treba nešto golemo. A ja najveće slušao, doista ne govorim, samo da vam ovaj šir uči kulovalo ovako, sve vejacije. Pa onda Felek i nas do sada. Tako radite. Pozvan sam ovdje da govorim u svojstvu profesora tefsira i kuranskih nauka. To sam još prije 18 godina doktorirao na Univerzitetu Al-Azhar. Evo Bekim Efendija je mlađi kolega moj, tamo došao prilike kad sam ja završavao fakultet, pa sam onda postdiplomske studije nastavio i doktorske i tako. I čast mi je da sam prvi Bošnjak koji je doktorirao tefsir i kuranske nauke na najstarijem islamskom univerzitetu Al-Azhar, koji je 1972. godine, znači prije 50 godina prilike, obilježio 1000 godina svoga postojanja. 1000 godina tada, kao univerzitet. Nas iz Bosne i Hercegovine 4 osobe su doktoriralo u Svetu Al-Azhar, tu smo da znate, ja sam posljednji to, ovaj, prije meni bio doktor Ahmed Smajlović, 74. podsjetim u Bekim Efendiju, pa 75. profesor Jusuf Ramić, pa 1985. rahmetli doktor Ačif Skenderović tamo iz Berana, tamo ovaj, Trpezi, on je preselio na Hirt, stariji on bio insan, eto ja sam 2001. Ovo govori ne da bi istakao to šta, ko sam ja i šta sam, nego da vam, dakle, približim je jednu stvar, pokušam približiti. Ja sam došao nešto da govorim o Kur'anu. To je moje opredeljenje. Na Al-Azhar sam otišao zato što ima tamo kismu tefsir u ovom Kur'anu. Odsjek za tefsira i kuranski nauka. Odsjek za tefsir i kuranski nauka. Tefsir je nauka koja se bavi tumačenjem Kur'ana. To je koja se bavi otkrivanjem onoga značenja koje Allah Dželešanuhu hoće da kaže ljudima. Čuli ste ovo učenje, dragi sestre, majke, ovo učenje koje srce ti gotovo, samo ovako treperi. I ovo kamenje ovdje večeras treperi, ovi zidovi. Jer Kur'an je Allahov govor. Govor gospodara svemira, koji je stvorio sve od onoga sićušnog mrava i atoma koje ne vidimo, ne tako, do galaksija. Znaš što su galaksije? Nebeska tijela. Sunce naše, oko kojeg okreće se planeta Zemlja, ali tako, plovi jedna zvijezda. Znate koliko je veća, koliko je sunce veće od Zemlje, ste razmišljali? Koliko puta? A? Što mislite? Zaboravili smo geografiju. Da se podsjetimo. 1.300.000 puta. Kod zaokruživanja, ono je 1.304.000 puta. Ma 1.300.000 puta je sunce veće od 1.300.000 puta. Znači, kad bi sunce bilo vreća, u njoj bi moglo da stane 1.300.000 planeta Zemlje, zemalja. Dragi Allah. Ali to sunce, ona je jedna zvijezda. U našoj galaksiji, u kojoj ima preko 300 milijardi zvijezda. I to je mala, sićušna, mnogo veće od nje zvijezde imaju. Mnogo veće, milionima, milijardama puta. Sirius, Antares, tamo, gledaj, kad se vjeruje na zvijezde. To je sad jedna galaksija, a naučnici otkrivaju stalno galaksije. Već nauka operira sa cifrom preko 200 milijardi galaksija. To je sve stvorio Allah. Zbog čega je to stvorio? Zbog nas, ljudi. Da bismo gledajući ono što je on stvorio, divili se njemu. Njegovoj savršenosti, njegovoj veličini. On je objavio Kur'an da bi bio uputno izvjerao nas. I vidite ovaj Kur'an, kad dolazi sa božanski, dakle, kako on plijeni svojim zvukom, svojim, to se osjeća tačno da je nerdjutsko. Arapi koji su bili najveći
poznavaoci jezika koji je objavljen Kur'an. El Arabu mehkanu ehle al fesahati wal balagati wal bayan. Ađezu en jetu bi sureti min vithu. Miš kada bude? Koji su bili vrsni govornici, oratori, pjesnici. To se cijenilo. Tako. Oni su imali tamo, imali su tamo šta sajam pjesnika. Kod nas bude sajam šta? Dole u Bosni, u Sanđaku i na Kosovu. I Makedoniji, pretpostavljam. Sajam bude krušaka, jabuka, suhog mesa, jel tako ovaj. Sajam narodne muzike, sajam ne znam. Pa sajam knjiga, pa sajam mašina ovdje. Švicarci bila po pravi sajam satova, ovdje. Šalim se, ovdje neki, ja. Ona što su ponosni. A rapi što da ima sajam pjesnika. Ko zna li jedno da govori da se izražava. I Allah dragi je dao da oni budu poraženi. Onda izaziva Kur'an, hajde. Da vidi ovako jednu knjigu, pa da je 10 sura, pa da je jednu suru, pa da je nešto bilo što, ali nisu mogli da. Jer Kur'an je nedostižan, on je mođiza, on je dan naravan, tako. Mi tamo u tefsiru, kad dužni smo da djecu, djece je tražimo, nauči šta je tefsir. Pa i da ima definicija, mi smo to nazar učili, tako da je Fendija. Definicija imama Zerkešija, pa imama Sujutija, pa imama Ebu Hajjana Andalusija, pa ime na fakultetu islamske nauke, ali tako, definiciju uči se. Ali na kraju opet ostane da je najbolja definicija ono koji je Allah Đelešanu, odnosno, ne definicija, nego što je Allah Đelešanu rekao u svojoj knjizi. A to je šta? Stejzu billahu suri Luqman, وَلَوْ أَنَّمَا فِي الْأَرْضِ مِنْ شَجَرَتِنَ أَقْلَامٌ والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله سبحان الله kada bi svo drveće na zemaljskoj kugli vi ovdje možete razumjeti to u Švicarskoj ima puno drveća, šuma još puna subosti tamo na Balkanu kada bi svo drveće se pretvorilo u pisaljke pisaljke ranije olovke nisu bile ovako u lehendijska sad, na tinta da ne bilo pisaka, morao si imati kodavu tršku i onda, ha, perovno, tako, uglavnom drveta je bilo, maja, talen, i onda se bilo umoći u tintu, pa onda pišiš. I tu se kaže Alotičan, kad bi svo drveće na zemaljskoj kugli pretvorilo se u pisanke, možda znam skoliko bi olovaka mogu od jednog drveta napraviti, puno olovaka, od jedne šume, pa od jedne naive. Kad bi svo drveće pretvorilo se u pisanke, da budu olovke već je pisan. A sva mora i okeani, u el-bahru, lamu tarifi, ufidovi ste grad, filovati l'arab. Tarifi, lamu tarifi, el-bahru, jer će nije objehava u el-muhitat. Kad bi sva mora i okeani na zemaljskoj kugli bila tinta, pa onda još 7 puta toliko to poveća. Ma ne vidjet kelimatullah. Ne bi se, ne bi prestala Allahove riječi. Ne bi se moglo ispisati što znači Kur'an. Ne bi bilo to dovoljno da se napiše što je Kur'an. I naprosto ostanemo nemoćni koliko god. Evo ja, prije više od 30 godina sam postao sa Allahovom dobrostivošću hafiz Kur'ana u Medresi još kad sam bio. Razim se bio u Medresi. I od tada ti fabar, dakle, od tada stalno smo se družimo sa Kur'anom, sa ulemom, ili tako. Nastojimo nešto da svaki dan počitamo ono, da saznamo. Ali vidimo koliko je Kur'an nedostižan. Koliko je Kur'an daleko. Pa zato, draga braće i cijenjene majke i sestre, budimo zahvali našem stvoritelju, kad je naša srca nam putio, kad je nas izabrao od toliko svojih stvorenja, ili tako, da slušamo njegove riječi, da dolazimo u džamije, razmišljajmo o porukama Kur'ana. Trudimo se na tom putu. Ili tako? Trudimo se. Jer Allah uzvišeni, evo, ovim ajetima, ranije ću se svakiti koji je proučio naš brat Šejh Abdurrahman koji je došao od daleke Južne Afrike. Ovo Južna Afrika, danas mi je rekao da tamo ima negdje oko 55 miliona ljudi, od toga su više od 3 miliona su muslimani. Više od 3 miliona muslimana ima u Južnoj Africi. Dakle,
On je iz daleka došao da nam ove ajete časne knjige učio. To govori koliko je islam mašao da raširi na svim stranama, svijeta. Pa, onda me proučio ajete sure Az-Zumer, gdje se iznose neki prizori sa budućeg svijeta. Inače, braćo i sestre, kad se čita Kur'an, a kao muslimani, dužni smo da čitamo Kur'an, jer naprosto bez Kur'ana nema muslimana. Bez Kur'ana nema muslimana. Musliman ne može biti musliman, osim da vjeruje u Kur'an, slijedi Kur'an, čita Kur'an, se duži s Kur'anom, tako. Ako hoće da bude istinski vjernik. Kad uzmem da čitam Kur'an i razmišljam njegovim porukama, gotovo da nema tamo dvolisnice, ovako da otvorite, kad se otvori ovako dvije stranice Kur'ana, a da nema neki prizor sa drugog svijeta, sa budućeg svijeta. Nešto nam se razvije, poručuje. Šta čeka tamo, šta slijedi? Mi slijedimo ka tamo. Mi smo došli ovdje, na ovu obalu, tako. Ovaj svijet ovako ima obala, ovaj naš život je jedna vodena površina koju treba prijeći, a tamo je svijet vječnosti. Sutra ćemo u tom svijetu vječnosti, inšallah, bude veći skup ako Bog da nešto pobliže kazati. Pa iznosi se prizor. Čovjek je po svojoj prirodi okrenut u ovome svijetu, dunjaluk. Ima potrebe da jede, da pije. Kad je gladan, on će da jede hranu. Kad je žena, on će da pije. Kad je umor, on će da spava. Tako. Nagoni, tu se kaže nagoni, tjeraju čovjeka da, dakle, da im udovolje. Što Islam je naravno propisao ovdje šta je legitimno, šta je halal, šta je haram. Iznosi, dakle, tako da nama treba jednostavno ti prizori da nam budu prisutni u našim mislima, u našem životu, da razmišljamo o njima. Pa ima ovdje ovaj prizor koji je Šejh Abdurrahman večeras učio ovako sa ovim svojim milozvučnim glasom i ovim izvođenjem pokušava interpretirati Šejh Abu Samada Al-Basita i još neke karije iz, nije samo Al-Basita, još neke druge. Tako to Bekim Efendija zna koji je na Lazaru bio. Dakle, Egipat je majka tamo karija i učenje učača hajdećih, tako ovaj, da Allah dragi se smiluje tamo. Teško je sad stanje ovih zadnjih godina, čemu u tom dijelu svijeta, ali nećemo o tome govoriti. Pa ovaj prizor koji se iznosi, kaže وَسِيقَ الَّذِينَ تَفَوْ رَبَّهُمْ مِلَ الْجَنَّةِ زُمَرَا. Oni koji su bili bogobojazni, to jest koji su znali za Allah, pa onda izvršavali ono što on naređuje, a klonili se onoga što on zabranjuje. Ono što danas rekli, glavna poruka Kur'ana, u jednoj riječi, u jednoj rečenici ono la ilaha illallah. To smo tijeli u Kur'anu sve što govori, u jednoj rečenici reč la ilaha illallah. Što nas sve prističe. A u jednoj riječi, ovo odgovorno tvrdim kao hafiz Kur'ana časnog i kao profesor tefsira i kur'anskih nauka, u jednoj riječi, kada smo tijeli poruku Kur'ana prezentirati, to je takva. Takva. Bogobojasno, se zna za Allah. Da se zna za Allah. Da Allah stvorio sa svrbom, da će se njemu vratiti. E, oni koji su znali za Allah i pripremali se susret sa njim, izvršavajući ono što je on naredio i klonići se onoga što on zabranio, bit će, kaže, vođeni u džennet u skupinama. U skupinama džennet idu. Baš kao što će tamo oni čafiri, bezbožnici, ali tako, koji ne jede stvrtelja, teški griješnici u skupinama biti tamo, bacano u džehennem, da Allah saču. Hatta idha ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaykum tibtum fadkhuluha khalidin. I kada dođu oni tamo čuvari, vidite, spominju se khazanatu džehennem. Imaju khazanatu džehennem i khazanatu džehennem. Imaju čuvari dženneta i čuvari džehennema. Ovdje čuvari dženneta, ta stvorenja iz reda plemenitih meleka, oni će reći, iskazati dobrodošlicu, dobrodošlicu. Onima koji su znali za Allaha i svoj život proveli pripremajući se za susret sa njim. Pa će ih pohvaliti, uvesti ih tamo u džennetske odaje, mir im poželjeti, jer tako, jer džennet je, šta? Kako opisan džennet u Kur'anu? Imaju opisi brojni.
Jedan opisa je ovaj. Wallahu jed'u ila dari salam. Daru salam. Kuća mira. Ovo daru salam ima više značenja. Pokušat ću da ga malo pojasnim. Volimo o džennetu govoriti više nego o džehennemu. Mada mora se o džehennemu govoriti jer zapamtite ovo dobro, braće i sestre. Pola Kur'ana, slobodan sam reći u jednom širijem kontekstu, pola Kur'ana govori o onome što vodi o džennetu i onome što vodi u džennetu. A druga polovica Kur'ana, u širijem kontekstu, govori o džehennemu i onome što vodi u džehennemu. Jer tamo ima samo džennet i džehennem, treći nije. Farikun fil džennet, o farikun fil sa'id. A, jedni će u džennet, jedni u džehennem. Mi želimo u džennet, inša Allah. Maja. E, džennet je daru selam, kuća mira. Znači, tamo nema ništa što bi moglo da te uznemirava. Nema ružnog govora, nema vriježanja, nema prevare, nema laganja, nema psovke, nema ono ti fino nekomu radio i sad čekaš da on tebi uzvrati, pa tako nije toliko kog stidjem, makar na lijep, a on tebi uzvrati najgori mogući način. I onda te zavoli, tako čovjek. Mada mi trebamo se učiti da za učinjeno dobro ne prigovaramo. Prigovarati nekome za dobro koje sam učinio je veliki grijeh u islamu. Tim se automatski poništio od sevapa koji su. Tako. Ali zavolite. Zavolite. Tako. Kad nekome lijepo uradiš, lijepo moraš on tebe uzvati. Pa nije lijepo toliko kao tvoja, nego na najgružniji mogući način. Je li tako? Ili nekom prevarom ili lažom ili potvorom ili tako dalje, onda te to razočara i zavoli. Toga u džernetu nema. Zato se on zove Daru Selam, kuća mira, apsolutno mira. Hoće da se kaže da je on nasuprot ovoga svijeta, ova kuća, ovaj svijet, a kada su, dunjaluk, u islamskim izvorima se naziva kako Daru El Ibtila, kuća kušnje. Lijeblubakum, ejukum, ahsen, amena. Allah Želešanu stvorio smrt i život, zašto? Da bi vas iskušao, ko će ljepše i bolje da se ponaša. Čiji amel djelovanje će biti Allahu draži. Tako. Ovaj svijet je kuća kušnje. Kuća kušnje. Ljudi često kušnju pogrešno razumiju. Pa misle da je iskušenje šta? Bolest. Starost. Fukareština. Smrt. Neko se razbolio. Tako dalje. To je tačno, to je dio po islamskom svačanju i kuranskom rezonovanju stvari, to je dio iskušenja, to je dio iskušenja. Jer Allah Đelešanu kaže, istanizu billah, وَنَبْلُوكُمْ بِشَرِّ وَبِلْحَيْرِ فِتْنَ Mi ćemo vas, kudu nefsim da ikatul maut, svako živo biće će okusiti smrt, وَنَبْلُوكُمْ Mi ćemo vas staviti na kušnju, بِشَرِّ sa onim što vi smatrate da je loše, što ne želite nikad. Šta je to? Što niko ne želi od vas, niko ne želi da je bolestan. Niko ne želi tamo da mu nastrada, da mu tamo klizište odnese kuću, da mu izgleda da nastrada dijete ili ne da je Bože napad druga razvoja. Tako, niko to ne želi. Niko ne želi da je siromašan. To je ono što mi smatramo da je zlo. Kur'an piše, stavit ćemo vas na kušnju s time, ali vobil hajri, vobil hajri. I sa onim što vi smatrate da je dobro. A šta je dobro? Pa dobro je, mi svi razumijemo, shvatramo, tako, jeste dobro, da si zdrav, da si pošteđen ovi belaja, fukareštine ili maštine, tako, stradanja, razvojnika. To je ono što mi, znači da živiš dobro, lagodnim životom. Mnogi ljudi vezuju iskušenje kad je neko tamo jalo neki, a zaboravljaju da je iskušenje kad imaš. Šta više ovo iskušenje po čovjeka mnogo teže, jer čovjek kad je bolestan, tamo nešto tamo traži, ne znam, tako poklopi sa ovom da šuti, ne sili se. Za razliku od toga kad ima, ima pare, ima auta, ima otvorena vrata, ima, znaš, ima položaj, ima vlast. Zaboravljamo da je to iskušenje. Iskušenje, to je jako teško iskušenje.
Mnogi ljudi izdrže ova iskušenja, bolesti i siromaštva i ovo, ali padnu na iskušenju imetka, na iskušenju lagodnog života. Mi smo dakle došli na ovaj svijet da se pripremimo za kuću mira. Džennet je kuća mira, mjesto u kojem nema bilo kakve manjkavosti ili uznemiravanja. Toga nema u džennetu. Nema u džennetu. Tako, onda se iznosi ovamo kako će džennetlije biti oduševljeni time što su tamo zatekli i što je svevišnji stvoritelj za njih dakle, priredio i skazat će mu gokin alhamdulillahi rabbil alamin kad vide tamo meleke, jer čovjek kada umire, kad odlazi s ovoga svijeta, što onako većina ljudi kada umiru, pogled im bude glavno otvoreno oči, pogled ovako nešto daleko gledaju negdje u. Zato što kaže oči, pogled ostane prateći dušu koja napusta tijelo i odlazi u svijet vječnosti. Tako, više nema povratka. I tada čovjek vidi i svjestan je mnogo toga što nije, ne vidi sada u ovim. Mi sada vidimo samo onoliko koliko je Allah omogućio. Jer smo u okovima tijela. Kad duša napusti tijelo, onda ona mnogo više i mnogo dalje vidi. Zato, draga braćo i cijenjene majke i sestre, iskoristimo ovu blagodat koju imamo, blagodat slobode, blagodat zdravlja, blagodat imetka, da činimo dobro, da zahvaljujemo stvoritelju, da se educiramo u našoj vjeri, da učimo od našoj vjeri, od uleme. Danas je vrijeme, nažalost, tako da svako može da se oglašava, svako može da govori i da priča. Otvori tamo na Facebooku, na YouTube kanali, svi znamo što je više budaleština, bezobrazluka, glotinje, nevaljanština, sve je više pregleda, sve više lajkova, šerovanja, sve veća dužina za džehennem. Nemojmo o našoj časnoj vjeri da svakoga slušamo. I to je efendije, Bekim efendija u Kajinu učio i Nagim efendija na Fakultetu islamskih nauka. Evo i ja sam na Azharu bio, dakle, iako sam profesor na univerzitetu, volim u džemate, puno ići naše, ali tako, sve živote smo potrošili da bismo nešto naučili o ovoj časnoj vjeri. Mi kad hoćemo da popravljamo auto, prospitujemo se tamo, koje mehanča, koje? Hoćemo zubaru da idemo, pitamo. Ako pitam neka operacija, pitamo 10 puta koje je taj tamo. Tako? Kad hoćemo da kupimo bilo šta, raspitujemo se, propitujemo. Ko je taj, koga ćemo uzeti, šta je to, tako? Da me neće prevati, da me neće što pod valkom. Nemojmo olahko da ono što je najvrednije, a to je ova časna vjera, da nam se tumači, interpretira ili tako. Jer Kur'an časni je Božji govor, on ima brojna značenja. Može se tumačiti ovako i onako, ali nije svako tumačenje ispravno i validno. Tako? Jer mi se dole ovdje što odlaze tamo, počinje zlodjela razna u ime Islama tamo, takozvana islamska država ili Dajšovci, Visilovci. Koliko omlad ne nasjedne na ovu priču koju oni, zapravo to su tajne organizacije, tamo masonsko-cionističke formirali da bi se kompromitovao islam. Jer oni kad urade neku tamo nevajalštinu, koja nema veze sa islamom, onda budu optuženi svi muslimani, sve muslimani, svim dijelovima svijeta. Tako? I ona je islamofobija buja. Zašto ovo govorim? Zato što, dakle, imamo slobodu. Evo, vidite maša lovano, komentari naših hadijskih zbirki. Profesor Šefi Kožić napisao komentar Muslimove zbirke hadijisa. Već sam učestvovao u tome projektu, jel tako? Evo, naša ulema piše tamo, ostala ulema pišu knjige, maša Allah. I profesor Mehtić, i profesor Zuhdija Adlović, i doktor Suleiman Topolja, i Enes Tjelaković. Evo i moja malinkost, evo, spomenuo je nagrad, 20 knjiga do sada, dakle, i brojni tekstovi koje objavljujemo. Jedan od mojih tekstova, traktata, koji sam pisao, mogu vašoj pažnji preporučiti, evo, pošto naše majke i sestre nisu bile danas, ovo koliko je bitno za nas, a isto je za vas. Kako, šta moramo znati o grijesima? I šta trebamo, i šta trebamo, šta moramo znati. Ovo sam knjigu pisao 100 dana. Čitav tim je bio ovdje, učenjaka naše koji su me pratili, jel tako, ja volim ovako da kad pišem nešto da me pratim,
prate ljudi koji su stručni, ne bojim se kritike, sve dok je ona konstruktivna i dobronamjerna, da tako da čujem suprotno mišljenje kako neko razumije koji se ne slaže. Tako da je knjiga izašla u jednom sažetom formatu, vrlo sažetom, a vrlo konciznom. Jer vidite, šta je takvaluk? Šta je takvaluk? Bogobojaznost. Ali kad se to prevede malo, malo pobliže. Čuvanje od grijeha. Čuvanje od grijeha. Ili tako? Ima ovdje klasifikacija grijeha. Šta su veliki grijesi? Pa ima top lista, ali nije nadrealista, nego top lista velikih grijeha. Velikih grijeha koja nikako nije konačna, nego ima, dakle, 107 na ovoj listi, ali nije konačna, ali ima standard. Nemoguće pobrojati sve velike grijehe. Kao što profesor što niste i pobrojali sve, pa rekao, nemoguće to uraditi. Imam Zehebi u svojoj velikoj knjizi poznato u Kitabu Kebaje, ta knjiga o velikih, najpoznatija knjiga. Imam Zehebi, gdje je 700 godina napisao, on je stavio 70 grijeha, ali rekao, nije konačna lista, tako on je broj 70 zaokružio. Zašto je nemoguće pobrojati velike grijehe? Zato što je nemoguće predvidjeti životne situacije. Nemoguće je predvidjeti sve što može u životu da se desi. Ali zato ulema može da stavi kriterij, standard. Na osnovu kojih se određuje da li je neka radnja veliki grijeh ili nije veliki grijeh. Onda ima u vezi štetnih posljedica grijeha, što uzrokuju grijesi. Kakve poremećaje u životu ljudi, mrak, tamu, otuđenost. Je li tako? Abnormalnosti razne. U životu pojedinca, porodice i društva. Dakle, cijeloga kosmosa. Onda u vezi teorije pokajanja, vrlo važne stvari, to je sve dakle u funkciji one glavne poruke, one jedne riječi koja kad bi se kazala, prenijela bi se glavna poruka Kur'ana. Na utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Mi smo svima Božim poslanicima prije tebe, Allahu poslaniče, kazali da svojim sljedbenicima prenesu, a i tebe zadužujemo, šta? An ittaqullah, da se boje Allaha, da znaju za Allaha. Da ne zaboravljaju na Allaha. Najveći gubitnik je onaj ko zaboravi na Allaha. Ko ode na onaj svijet, a nije se pripremio za susret sa Allahom. I zato govorimo, braćo draga moja, cijenjene majke i sestre, da koristimo blagodat slobode kad imamo, evo, mesčine, možemo dolaziti, imamo našu ulemu, evo, magistre, hafize, ezherlije, evo, tako, i druge fakultete koji su završavali, alhamdulillah, diljem svijeta. Da slušamo što nam oni govore, da čitamo ono što ulema naša piše, da naučimo Božijem poslaniku. Naravno, ovo je za tebe, samo da pokažem. Još jedna stvar koju želim te poručiti vam, slobodan sam ovdje. Ovo nije cijeli klasični, ovo je audio knjiga. Ovo je knjiga. Ona knjiga što imaš 400 stranica tamo, tako, koju sam napisao 1000 dana. 1000 dana sam tu knjigu pisao. Ja volim ako 100 dana, 200 dana, 300 dana, 1000 dana, 5000 dana. Ima projekata koje ja radim, sad je peta hiljada, veliki projekat tefsira koji ja spremam, inshallah. Sa Yusamma bi risala tefsir, Yusamma bi risala til Qur'an bi lugati ahli al-Balkan. Poruka Kur'ana na jezicima stanovnika Balkana. Biće to na bosanskom, na srpskom, na hrvatskom, pa evo, i braća tu na albanskim, gdje se prevedi. Ovo je peta godina kako radim, na tom je pri kraju sam za 30, gdje sam počeo. Tu ima veliki tim učenjaka iz Bosne, iz cijeloga svijeta, jer mene Allah počastio, puno uleme poznaje, puno uleme. Evo, Šejh Abdurrahman čim je došao na aerodrom, smo spominjali ulemu koju ja znam u Južnoj Africi. Po njemu drago to što ja znam tu ulemu. Koje susrećemo mi, evo, na našim, kroz ovu svjetsku uniju islamskih učenjaka. Tako da meni bilo kva što zatreba, neka me sela ili ima me stoču odmah, pogotovo sad je olakšan u WhatsApp, tamo ima FaceTime, ima, odmah možeš da gledaš ili tako. Ili ako ne možeš da ti govori, odmah kaže morću za 2, 3. Jer očito je, draga braćo, da mi muslimani imamo puno problema. Jedan od velikih problema jeste razumijevanje Kur'ana, poruke Kur'ana. Šta Allah kaže u Kur'anu? Šta kaže, šta poruči? Prve generacije su imali dobro razumijevanje. Oni su jednim okom gledaju Kur'an, a drugim okom u svijet koji je okružio. I prepoznavali Božije zakonitosti.
u biljkama, u mineralima, u rudama, u društvenim pojavama, tako fenomenima, dobro to znam da detektuju. I onda znam da organizuju svoj život, tako da su imali, evo, Andaluzi 800 godina islamska civilizacija cvjetala, kad je bio san, najveći san evropske mladeži, vladara i ostali da pošalju svoju djecu na studij od neke univerziteta u islamskoj Španiji. U Kordovu, Sevilju, Tolentilu, Toledo, tako u Granadu. Da studiraju. Ne teologiju, nego medicinu, astronomiju, hemiju, matematiku. Muslimani imali napredni, jako napredni bili. Tako. Evo, vi na Balkancu vidjeli, maša Allah, 400-500 godina, sad su braća Turci, Osmanlije, tako, koji su nama svjetlo islama donijeli 800 godina nakon poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Jer vidite, sultan Mehmed Fatih je rođen 1432. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem Muhammed je otišao sa ovoga svijeta 632. To je 800 godina tačno. Je prošlo da se rodi onaj koji će donijeti luču islama nama, stanovnicima Balkana, pa da mi Bošnjaci, Albanci i drugi narodi to tako privjerimo tu častnu vjeru. Pa ovo sam pisao, kažem, hiljadu dana, ovu knjigu koja je doživjela, alhamdulillah, brojna izdanja na bosanskom jeziku, da se 7 puta štampana na bosanskom jeziku, prevedena na engleski, 4-5 puta na engleskom štampana, u Daru Salamu, u velikom izdavačkoj kući Daru Salamu, Kairu je štampana na engleskom, prevedena na arapski jezik, na engleski jezik je prevedena, na arapski, turski, evo uskoro će biti prevod, inšallah, na korejski, interesantno, na korejski, to je tako Allah dao da ide. I evo, to je prevod na njemački jezik, inšallah. E, vi imate tu knjigu ovdje, ovo je jedna novina, audio knjiga, pošto danas vrijeme slabo se čita, ovo je to mi Balkanci, dole, mi nemamo kulturu razvijen čitanje. Ja ovdje ovako volim, ne da izađem po parku, evo najedobno, sad sam dolazio. Tamo onaj čupo dođe, naš čupo jedi svaku svogu iz vodenom, onaj sandvič jede ovako jednom rukom, a drugom ne si da učiš kako čita. Ide čita, ima navik, kulturu čita da razvijedu. Mi Balkanci općenito, generalno, illa man rahina rabbu, izuzetaka, ima ali generalno slabo čita. Ne volimo da čitamo. E, zato ovo rukom sada, da ti čita pravi čitač. Profesor je napisao, jer smo ja manj kroz 3 godine, pa onda došao Saul bin Dahija, jedan narator, znaš, on je kao guma glas. Eto, ne znam, ste probali neki glas, da ste uzeli ovdje, vidite kako izgleda, stavite to ovaj, možete tu sve prinijeti na one CD-ove, na ove, kako se zovu, ove USB diskove, ili tamo stavite sve na ono, slobodno to možete prenositi, ovo je teško kopirati, ne može se na CD-ovo, treba posebno biti inženjer da bi mogo, da bi ovo prenio, treba ti jedno 8, 9 ili 10 CD-ova, da se škola uči, ovo je originalno studiju, znaš. Ima posebna tehnologija da bi se ovo moglo toliki fajl staviti na jedan CD. Ali je to lijepo, zadovoljstvo da slušaš kad hodaš, kad ideš, tako. Možeš onda na handi ne preneseš sebi, da slušaš, da naučimo poslaniku. Mi njegovi sljedbenici, sljedbenice, evo, spomnjali smo danas, damo i imena i igrača, i plesača, i pjevača, i ne znam, tamo svega i svašta. Šta znamo o poslaniku, o njegovoj djeci, o njegovim suprugama, koji su naše majke po slovu Kur'ana, kako su on nosio sa životnim iskušenjima, nedaćama, jel tako? Neprijatelji islama u to vrijeme nisu bili ništa manje neprijateljski nastrojeni nego danas što imamo ovdje, jel tako? Ništa. Nisu, ali poslanik je znao s njim nositi. Kako je tražio utjehu u Kur'anu, u dovama, njegov odnos. Brakovi danas pucaju da Allah sačuva, rodni brakovi. Ne ponašaju se kako treba, ni muškarac prema ženi, ni žena prema muškarcu. I najveći gubitnik onda budu djeca. Tako, kad se razvedu otac i majka, muž i žena, djeca će najbolje trpjeti cijeli život. To je jedna rana koja se ne može ničim nadoknaditi. Pa kako se poslanik odnosio prema svojim suprugama? Tako. Kako onda supruge, vjernice, žena vjernica treba da se odnose prema svojim muževima, kako odgaja djecu. Dakle, o to mi treba učiti i koristiti ovu blagodat, ovu slobode koju imamo, kako bismo inša Allah dala,
ovaj emanet koji nam je Allah podario, a to je emanet života. Život je emanet. Emanet. Znači šta je emanet? Kad kažeš ovako ovo, nakon mi se nije emanet. Pripazi ovo, dadni ovo tamo nekom je fenes. Život je emanet. Djeca su emanet. Posao je emanet. Emanet. Nešto što je povjereno. Da to iznesemo na jedan dostojanstven način i da onda svjetla obraza dođemo pred gospodara našega, stvoritelja vasione, cijelog svemira i da nas on, inša Allah, uvede u lijepi džennet. Pa eto, ovo je ovako, inša Allah, večeras bilo ovdje jedna uvertira ili uvod za ono sutrašnje naše druženje. Dođite sutra, povedite porodice svoje djecu, pretpostavljam da tamo ima, ili za djecu će biti neki, ako ne mogu, onda djeca ne mogu pratiti, ako djeca, znaš. Ali neka tamo prostorija, neko će i zadovoljati ovaj, ali neka slušaju ono učenje Kur'ana, neka se tu igraju, ovaj, neka skakuću slobodno, ovaj, inša Allah, kako bismo koristili se sa ovim, skupom. Ja se najsredatnije zahvaljujem mome kolegi, bratu Nagim Efendi, Nagim Efendi i džematskom odboru, vašem na ovom pozivu da dođem. Prenosim vam selame iz Ureda za bošnjačku dijasporu, tamo on je imao procedura kako mi profesor je jedan tako i neka ima ovaj, jer danas ide to, znaš, ovaj, ma hebele, lebe što kažu ovaj. Sve što bliže i gamiđe to ove Arab ide i tumači, a naš svijet je davno rekao, nije svačije ni kroz selo da pjeva, nije svačije ni kroz selo da pjeva, tako. Hoće da zapjeva, treba i mi pravila neka, ovaj, a kamo da tumači, kamo da tumači vjeru, pa oni su bili uporni, mene je još leto znamo, prije nekoliko mjeseci Nagim Efendija ovo najavio, tako, ovaj, ja sam doista sa usjećenjem velikim ovo očekivo, eto, Allah dragi je tako olakšao moj dolazak danas, imao sam brigu malo ovo presjedan u Beču, pošto je kako vrijeme, stavio, ovaj, ali Allah dragi je olakšao, tako da su, baš u znaku ovoga, da su otvorene kapije sve idu, pa eto, drago da Allah volim da nam kapije otvori dženneta, inša Allah, i da u skupini ovako, u skupinama budemo uvedeni sa ostalom našom braćom i sestrama koji su sljedbenice Hazreti Muhammedovi. A vidite gdje ima Južna Afrika, 10.000 km. Ja mislim najmanje 10.000 km ima dolara do Cape Towna. 10.000 km. Najmanje. Gledaj gdje ima muslimana. Mi u ovoj svjetskoj ljudi islamski učenjaka, to je zarobosno ne povjerovan. Gdje ima uleme? Čile, Argentina, Peru, Meksiko, Kanada, Aljaska gore. Nedavno jedan, bili mi prije dvije godine u Turskoj, jedna konferencija, bio Reis Alema Kavazović, imao na to, ovaj, Turce su organizovali na tri jezika, arapski, turski i engleski. I sad njemu pozdrav u besedu, ovaj, a ja sam imao referat, nešto o islamofobiji. Jedno interesantno predavanje, sam dugo spremao referat, razlaz na islamofobiji, kako se time nositi. Kad Ulema došla ovako sada, Reis Efendija govori sada, on će u Beograd, pa iz Beograda treba u Sanđaka srati. Sanđak lakše u takvu pogradu. Pa će onda iz Sanđaka vam autom. I ovaj sad je bio pomoćnik, jer je kako će, kaže, to je malo, ovaj, znaš, bilo je zimski period. A ovaj jedan tamo, brat naš, ovaj, Allahumma sada vas jedna od jezika mi je ime, ne mogu, nije bitno sad ime, on se smije, kaže, braća, koliko je to do Beograda? Pa rekao, nema dva sata, sat i pol. I dole još, ja kažem, do Moskve, to je bilo tamo u Urfi, ide u Istanbul, pa iz Istanbula za Moskvu, 4 sata. A onda nakon Moskve, 3000 km. 3000 u Sibiriji. Tatari, tatarska u mene. Nije tamo Stalin, ono bacao tamo daleko i njegov otac je tamo, on se rodio tamo su tamo. U prošlom vijeku, tamo bio poslan, ko su bili ljudi, muslimani su, on je razvacivo, da Krim je tako upao, Krim, raseljavanje, baš to što raseljavaju naše srđakinije, ne znam, kako što rade društvo, to je strategija, jedan plan, prljav, tako. To su njima radili, u Sibiriju stan, Sibirija, to su užasni uvjeti, tamo temperatura, minus 40, minus 50, je strahota. Ovaj, i on je rođen tamo, ja ne sad pokazuje, kaže, rekao, rekao, se tebi šuti, rekao, nismo bila majka, ovo je, ovaj čovjek, gdje ide, ovaj, on arapski malo teže govori, ja turski, porazumijem se turski, pa sam to preveo iz Srbi. Dobro, su kaže, 3000 km nakon Moskve imaju muslimani, kad bi otvorio tamo kakvu džamiju ili centar, da vidite se, naravno, u srcu Sibirije.
Allahova vjera je lahka, pitka, lijepa, prirodna, usklađena sa potrebama čovjeka. Stavlja ravnotežu u život ljudi i nje će biti, inšallah. Naš dragi šejh Jusuf al-Karadavi ima običaj reći: Šemsul islami la tadibu ebeda. Šemsul islami la tadibu volem tadibu ebeda. Sunce islama nikada nije zašlo i nikada neće zaći. Mogu dušmani nekada u nekom dijelu da pritisnu pa i unište. Evo na zapadu su uništili tamo muslimane i jevreje i da je inkvizicija bila tako. Zatrli jednu civilizaciju, ali Allah dao da dođu Osmanlije, pa onda pronesu islam na Balkan, pa dobije častinu. Pa pronesu islam na Kavkaz, tako. Zumite sad ovo što smeta, na primjer, mnogima tamo Turska, jaka Turska, ekonomski. Što hoće da imaju marionete, režime, kao što u Egiptu, pa evo i Arabi, nažalost. Saudijski Arabi tamo, onaj. Kraljević dođe, manja ovo je leve, manja slika. Išao, ali, ako u dvije trećine leve, 450 miliona dolara. Muslimanski par, to je jednu jahtu, pola milijarda euro, jahtu, brod. Znaš, i ko pisne pola riječi, ode glava čovječa. Ode vam veće su prekuće, čuli ste u hapse dva ših, Omer, ovaj, Mokbil, ovaj, tamo je veliki učenjak saudijski, stalno hapse je tamo, ovaj, spoleni. Sam mislim to što oni vodili, pa dobar je John Travolta čovječa. Ranije, pa stojite jedna ekstremizam, oni su ranije bili, otišli, ne znam, ne može u njih, recimo, na svatnje prihvatljivo da žene ovako sjede sa plod, poprivene žene. Nije niko došao da su malo radi, nema da ostane u džamiju, Božija kuća. U njih Božih poslanika s žene ulaze u džamiju. To tako? Imali ulaz u džamiju sa muškarcima. Poprivene su, čuvaj, nije došla sada ovdje hula hop, ono, u kućera, ovaj, da. To je bilo neshvatljivo, ekstremizam je dan, tumače ima. Bidat, ne valja ovo, ne valja ono, znaš. Akida nije ispravna. A sada u drugu krajnost, sad sve može. Sada Magda Rumi, to je jedna razvratna pjevačica, jedna tamo, ne dolikuje da spominje imena ovdje, pošto je bila ona šeitanica Brena, kako se zove ona, nije lijepa, šeitanica Brena, ne znam, ja. Znate koja je bila ona, vrte Depulja tamo, ona je ovdje na Balkanu. E, to je kod Arapava Magda Rumi. Nju princ zove njen družinu da drži povodom nove godine, prošle nove godine. Zimska gitara, tambura, gitara, tambura, tambura, tambura ili gitara, ili tamo ne znam što zove ovaj, ešika, u gradu koji administrativno pripada guvernatu Medine, grada Božije poslanika. Neki stotinak, ne znam kako da lepo pripada, pošto kaže što nije sada ovdje ovo, znaš, ovo, tamo je druga, ovo pripada tu Božiji poslanik, njegov kabor subhanallah. Ona može da dođe onaj... Jel John Travolta? John Travolta, on je šalo, John Travolta. I njima se plaća milijon dolara što dođu što pjevaju. Ovo je malo šim kitko, ne, to tako... Plako, znaš. Ovo, imate neka pravda, odmah u zatvor. Odmah u zatvor, znate. Pa eto, mi imamo, hvala drago, Allahu dželešanu, našu ulemu, našu islamsku zajednicu. Da nas Allah dragi pomogne, inša Allah, vodite računa o vašem ponašanju ovdje, jer će ljudi o vama, kroz vaše ponašanje i ponašanje vaše djece i vaše ljudi, tako vaše postupanje, donositi sud o islamu. O islamu? Jer vi ste ipak tekstvo da ste muslimani, znaju koji drugi, tako. Pa ne daj Bože da islam bude optužen zbog toga što si nešto radio što ne valja. Da islam bude, bolje da te nema, ta majka nije rodila. Koliko odgovornost to ima. Da Allah sačuva. Što ustavno piše. Pa eto, povedite računa sve o tome. Zahvaljujem se još jednom najmijem da Allah će vam nagradi na vašoj upornosti. Drago mi je da je Bekim Efendija došao ovdje i ovako iskazao isto poštovanje u ovome i svome kolegi, a evo i nama. Da je došao, a sutra ćemo eto od Lužice, inšallah, od Allah, tu smo, pa ako Bog da bujnom dođete u što većem broju, povedite tu vašu familiju, ovo je rijetka prilika, ćemo ponovo ovako imati ovu lekariju, i još će biti tako čača, tako inša Allah, pa da se družimo. Hvala lijepo, selam alejkum.